svi nosimo obuću. Neki imaju više obuće, neki imaju manje obuće. Nekima je shopping fantastičan, drugima je pak shopping noćna mora. Ali na kraju dana svi nosimo obuću. Sad zamislite da imate Puma sportske tenisice i Martinke. Hoćete li ih prodavati istim ljudima? Hoćete li im se obraćati preko istih kanala? Imaju li ti ljudi iste interese? Odgovor je vjerojatno ne. Zbog toga vi ćete morati jasno definirati svoje ciljane skupine i njima podložiti svaki aspekt vaše crowdfunding kampanje. Da bismo lakše razumjeli što su ciljane skupine, možemo ih podijeliti u 3 kruga. Prvi krug je naravno vaš najuži krug. To je vaša obitelj, prijatelji, najbliži suradnici. Za njih nećete morati ulagati pretjerani napor da bi oni uplatili neki novac, zbog toga jer će vam oni to vjerojatno napraviti iz same usluge. Drugi krug su prijatelji vaših prijatelja, stari poznanici ili dalji prijatelji. Od njih možete očekivati određenu podršku, ali ćete se morati malo više potruditi da biste to postigli. Treći krug je šira javnost. To su ljudi koje nikad niste vidjeli, koje nikad niste upoznali i o kojima vjerojatno ne znate apsolutno ništa. Zbog toga, to je najvažniji krug za svaku kampanju i njemu morate prilagoditi apsolutno svaki segment. Kako ćete to učiniti? Prvo, morate saznati kakve karakteristike posjeduje taj krug. To su demografske karakteristike i psihološke karakteristike. Između ostalog, morate odrediti koja je dob tog kruga. Morate odrediti kako oni razmišljaju, morate odrediti koja su im primanja, kakvo im je obrazovanje i n sličnih faktora. Da biste to doznali, morate sve staviti na papir i jasno procijeniti te jasno definirati kome se vi zapravo obraćate i kako. Primijetili ste da pristup prema prva 2 kruga ciljanih skupina nije toliko bitan. On je često neformalan i osoban. Bez obzira na to, prva 2 kruga su zapravo baza vaše cijele crowdfunding kampanje. Zašto je to tako? Nepisano je pravilo da prije same kampanje morate sakupiti 30% od ukupnog cilja kojeg želite prikupiti na kampanji. Upravo od prva 2 kruga ciljanih skupina vi dobivate tih 30%. Ali ne dobivate samo to. Uz tih 30% vi ćete dobiti i momentum, ali i kredibilitet prema trećem krugu ciljanih skupina i na taj način ćete im olakšati da oni zapravo i podupru tu kampanju na način gdje će oni vidjeti da zapravo drugi ljudi podupiru tu ideju. Ljudi često ulaze u kampanju misleći ja proizvodim tenisice, svi će biti moja ciljana skupina. To je jedna od najčešćih, ali i najvećih grešaka koju netko može napraviti prije kampanje. Za to postoji nekoliko razloga. Prvi je taj da ako kažete da su svi vaša ciljana skupina, vi zapravo sugerirate da vaša ciljana skupina nije nitko konkretno. Druga stvar, ako krećete sa istom porukom prema svima, ne samo da ćete do svih doprti ofrlje, nego ćete vjerojatno i dio populacije i odbiti. Treća stvar, a možda i najlogičnija, je ta da marketing prema svima košta abnormalno puno novaca. Možemo zaključiti i možemo sugerirati samo to da vi ciljane skupine odredite što je preciznije moguće. Od svih tih ljudi vi zapravo tražite puno više od financijske podrške. To je vaša buduća zajednica, to su vaši budući ambasadori i to su osobe preko kojih će drugi ljudi čuti za vas ili za vašu ideju. Zato budite vrijedni, ali budite i hrabri. Napravite svoju kampanju na način da doprete do onih kojima ste vi potrebni, a ne samo do onih koji su potrebni vama.